Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. U dva staropazovačka sela, Surduku i Kanješevcima, u toku su rekonstrukcije centara koje bi trebalo da budu privedene kraju do kraja leta. Vrednost ove dve investicije koju realizuje opština Stara Pazova je oko 80 miliona dinara. U Kušadasiju je došlo do incidenta tokom kojeg je jedan gost hotela u kojem su se nalazili srpski turisti bacio zapaljivu tečnost na Lastin autobus. Kako je za Tanjug objasnio Miodrag Skendžić iz Laste, nije bilo nikakve tuče niti svađe između srpskih i turskih turista, kao što su preneli pojedini turski mediji. On je naglasio da niko nije povređen i da je vrlo mala šteta naneta autobusu koji je iznajmila turistička agencija Rhapsody Travel, te da srpski turisti mogu bezbedno da se vrate za Srbiju. Skendžić je naglasio da je reč o apsolventima FON-a koji su boravili na studentskoj ekskurziji. Turski medij Hurijet navodi da je napadač uhapšen, kao i da niko nije povređen u napadu, dok je na autobusu pričinjena manja materijalna šteta. Advokati u Srbiji danas započinju sedmodnevni prekid rada u znak protesta zbog ubistva kolege Dragoslava Miše Ognjanovića, navodi agencija Beta. Advokatska komora Srbije navela je da tokom štrajka advokati neće učestvovati na ročištima za glavne rasprave i pretrese u istragama i postupcima pregovora oko primjene oportuniteta ili sporazuma o krivici u postupcima organa uprave, javnih beležnika i privatnih izvršitelja. Advokati također neće učestvovati ni u predkrivičnim postupcima u policiji, osim u slučaju prijema rešenja o zadržavanju i saslušanju pred sudom povodom određivanja pritvora. Tokom obustave rada advokati će dostavljati sudovima, tužilaštima i drugim organima samo podneske i preduzimati vezane za nastupanje prekluzivnih rokova i zaštite maloletnika u slučajevima porodičnog nasilja. U Sremu su registrovana dva slučaja obolevanja groznice zapadnog Nila, navodi se na sajtu Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Osobe su muškog pola, starije od 55 godina sa prisutnim komorbiditetima. Nakon sprovedenih virusoloških analiza u referentnoj laboratoriji Instituta za virusologiju vakcine i serume Torlak, potvrđena su specifična antitela na virus groznice zapadnog Nila. Nastupom jedne od najpopularnijih srpskih i jugoslovenskih rock grupa Riblje čorbe sa lokalnom muzičkom predgrupom Krave na putu, sutra 31. jula na trgu doktora Zorana Đinđića od 21 sat počinje obeležavanje trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova, koje se nastavlja u sredu 1. avgusta kada će nastupiti lokalni muzički sastavi Tezgarok i Pro Bono također na trgu od 21 sat. Poslednjeg dana obeležavanja 2. avgusta na Svetog Iliju, tačno u podne, održat će se svečana sednica Skupštine opštine u pozorišnoj sali. Od 19 sati zakazana je promocija ilustrovane knjige Stara Pazova Branka Oreščanina u istom prostoru, dok je od 21 sat na trgu planiran koncert Ace Lukasa sa predgrupom Pangea Boys, ovogodišnjim pobednicima prve Pazovizije. Ova manifestacija se održava po prvi put i jedna je od 11 proglašenih za manifestacije od značaja za opštinu. U periodu održavanja slave Sveti prorok Ilija u Staroj Pazovi, saobraćaj će biti preusmeren zbog potpune obustave saobraćaja na delu putnog pravca Stara Pazova – Stari Banovci. Zabrana saobraćaja u oba smera odnosi se na deo ulice Svetoslavske od raskrsnice sa ulicama Jovana Popovića i Partizanske do raskrsnice, odnosno kružnog toka, ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. Smer iz centra Stare Pazove ka autoputu vršit će se Partizanskom ulicom Jana Sikora i Podunavskim partizanskim odredom, dok će se ulicama Podunavski partizanski odred Branka Radičevića i Jovana Popovića kretanje vozila vršiti smerom sa autoputa ka centru Stare Pazove. Ova odluka važi od utorka 31. jula od 18 sati do četvrtka 2. avgusta do 12 sati. U Golubincima sutra počinje 19. likovna kolonija Vodice, koja će okupiti 20 slikara i vajara. Susret stvaralaca počinje u crkvici Vodica na večernjem služenju od 18 sati, nakon čega će u lovačkom domu, gde učesnici najviše i rade, uslediti svečano otvaranje umetničkog druženja. Cilj događaja je da se sačuva tradicije i razvoj likovnog stvaralaštva, a namenjena je i odraslima i deci. U toku boravka na koloniji posetioci i učesnike očekuje bogat kulturno-umetnički program, u kojem učestvuje tamburaški orkestar HKPD Tomislav, udruženje Golubinačke Golubice, kolo srpskih sestara iz Golubinaca, a za četvrtak je planirano poetsko veče posvećeno Pavlu Peršiću. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, sutra će bez struje ostati potrošači Staropazovačke ulice Kamenjareva, prvi deo, u periodu od 8.30 do 13 sati. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Četvorostruki uzastopni prvaci Evrope, vaterpolisti Srbije i 17-godišnja srpska tenisarka Olga Danilović, nakon što je u Moskvi osvojila prvi VTA trofej u karijeri, proslavljaju večeras uspehe na balkonu Skupštine grada.
Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnom pojavom kiše, pljuskova, grmljavine i sa temperaturama od 17 do 31 stepen. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.